Pratite program radio i televizije Stara Pauzova, slede vesti. 65-godišnji DR iz Starih Banovaca uhapšen je zbog sumnje da je oteo 14-godišnju devojčicu iz hraniteljske porodice i 10 dana je držao zatočenu u svojoj kući. Mediji prenose da je devojčica silovana i snimana mobilnim telefonom, a sumnja se i da joj je prećeno pištoljem. Prema pisanju medija, devojčica je polovinom marta nestala kada su njeni staratelji i prijavili nestanak. Devojčica je, kako se navodi, svojevoljno napustila porodicu 14. marta, a 10 dana kasnije DR iz Starih Banovaca ju je pozvao u svoj stan gde je navodno nekoliko puta silovana. Nakon što je policija po nalogu pretresla stan osumnjičenog, o slučaju obavešteni Centar za socijalni rad u Staroj Pazovi. Osumnjičeni je trenutno u pritvoru u trajanju od 30 dana i tereti se za nedozvoljeno držanje oružja i municije i obljube deteta. U Srbiji je u toku prethodne godine zabeležen najmanji broj ubistava u prethodne skoro tri decenije, a poslednjih godina je značajno manji broj profesionalnih ubistava, ističe načelnik službe za borbu protiv organizovanog kriminala Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije Dejan Kovačević. Prema njegovim rečima, početkom 2000-ih gotovo svakodnevno su se dešavala ubistva, oko 200 godišnje, a prošle godine je evidentirano svega 76 takvih krivičnih dela. Ministar odbrane Aleksandar Vulin i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Ljubiša Diković uručili su danas u Velikoj ratnoj sali starog generalštaba ključeve 19 stanova pripadnicima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Dodeljeni stanovi su u Beogradu, Zrenjaninu, Bačkoj Topoli, Pančevu i Kruševcu. Prema rečima ministra Vulina, od 2017. godine do danas Vojska Srbije svojim pripadnicima dodelila 234 stana. Opštinsko školsko takmičenje Šta znaš o saobraćaju održano je u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u organizaciji Automoto Saveza Srbije u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Ministarstva unutrašnjih poslova. Na opštinskom takmičenju učestvovalo je 86 učenika iz 9 osnovnih škola sa teritorije opštine. Učenici su pored teorijskog dela imali priliku na poligonu spretnosti da pokažu svoje znanje i veštine kada je u pitanju vožnja bicikla. Najteže mi je bilo kada trebam da podignem ruku i da gledam preko ramena. Najlakše mi je bilo kad trebam da stanem ispred pešačkog prelaza i da pogledam levo-desno. Najteže je bilo kad sam trebao da se postrojavam i kad sam trebao da gledam preko ramena, a najlakše su bile skretnice u desno. Propozicije takmičenja su jasne, učenici su podeljeni u tri grupe, a svaki takmičar može da osvoji ukupno 250 bodova. Starosna grupa A to su učenici 3. i 4. razreda, starosna grupa B su učenici 5. razreda i grupa C to su učenici 6., 7. i 8. razreda. Inače, grupe su isto organizovane, svaka grupa ima po dva dečaka i dve devojčice, znači mešovito mora biti. Takmičenje se organizuje tako što grupa A, znači vozi samo saobraćajni poligon i nemaju više angažovanja i njihovo takmičenje se završava na opštinskoj smotri, znači ne mogu da idu dalje. Grupa B i C imaju prvo testiranje i posle toga imaju saobraćajni poligon i poligon spretnosti. Domaćin takmičenja, kao i prethodnih godina, bila je osnovna škola Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi. Dobili smo testove od Automoto Saveza, dobili smo od gospodina Pera Jovišovića diplome i medalje za učesnike, a ja bih se zahvalila posebno našem MUP-u, jer imamo podršku saobraćajnih policajaca njihovih danas i posebno bih se zahvalila tehničkoj školi iz Stare Pazove, jer danas su njihovi nastavnici sa nama, da bi to sve bilo regularno i kako treba. Najbolji će Staropazovačku opštinu predstavljati na okružnom takmičenju u Pećincima, koje se također realizuje u organizaciji Automoto Saveza Srbije, Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Ministarstva unutrašnjih poslova. Na tribini pod nazivom Vaspitanje bez nagrade i bez kazne do dobrog đaka i do dobrog deteta u osnovnoj školi 23. oktobar u Golubincima govorila je profesorka Milica Novković, autorka porodičnog bukvara i programa Vaspitanje bez kazne i bez nagrade do smanjenja nasilja u porodici, vrtiću i školi. Bilo je to predavanje za roditelje kako bi im se ukazalo na najčešće greške,
pri vaspitanju dece koje su se ponavljale decenijama. Prema Novkovićevim rečima, glavne greške su kazne i nagrada, zatim prezaštićavanje deteta od rada, verbalizam i zloupotreba, ali i imitatorski oblik učenja. Ona u svojim publikacijama i predavanjima pokušava da ukaže na potrebu da se vratimo osnovnom principu stvaralačkog vaspitanja. Bila je ovo druga manifestacija u okviru obeležavanja velikog jubileja 260 godina postojanja Golubinačke osnovne škole, a treća svečana akademija se planira upravo na dan škole i to 23. oktobra. Zonska smotra dečijeg folklornog stvaralaštva za ovaj deo Srema biće održana sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Prema odluci opštinskog selektora, na ovaj nivo takmičenja iz Staropazovačke opštine plasiralo se 12 grupa u kategoriji folklorne tradicije Skud Hero Janko Čmelik, u kategoriji mlađeg uzrasta grupe društva Čmelik i Branko Radičević iz Stare Pazove, kulturno-umetničko društvo Branko Marković iz Surduka, Kud Branko Radičević iz Novi Banovaca i Kud Mladost iz Nove Pazove. U kategoriji starijeg uzrasta na zonsko takmičenje plasirala su se novopazovačka društva Mladost i Oku Sveti Sava, Čmelik Radičević i folklorni ansambl Dukat iz Stare Pazove, kao i novobanovački Radičević. Na zonskoj smotri nastupit će u sve tri kategorije i tri grupe iz Inđijske opštine, a početak je zakazan za 10 časova. Povodom svoje 26. godine postojanja pod imenom Folklorni ansambl Klas je izvođački ansambl Skuda Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi sutra sprema svoj godišnji koncert. Program pod nazivom Mi smo kao oni biće u znaku maski. Premijera dečije predstave Nemam da platim i neću da platim u izvođenju članova dramskog studija Branko Radičević u Novim Banovcima pred domaćom publikom biće izvedena večeras u 20 sati u sali Doma kulture. Predstava je rađena po tekstu Darija Fo u režiji Igora Piskle. U pitanju je jedna od četiri najbolje dečije predstave u Staropazovačkoj opštini koje su tokom ove nedelje prikazane na zonskoj smotri dečijeg dramskog stvaralaštva u konkurenciji od 12 najboljih u Sremu. Sutra nas očekuje najtopliji dan u ovoj nedelji, ako ne i ovog proleća, sa maksimalno dnevnom temperaturom do 28 stepeni. Informacijom o vremenu završamo vesti, vama hvala na pažnji.